Brojač i detektor novca, šalter, sef, računari, štampači, LCD sa kursnom listom, bankarski službenici, najzgled pravna banka. Međutim, u pitanju je bankarski kabinet koji je u Dobojskoj ekonomskoj školi otvoren prije godinu dana za potrebe učeničke prakse. Đaci koji pohađaju smjer bankarski tehničar kažu da je sada mnogo lakše. Sve ono što teorijski nauče odmah mogu da primijene i u praksi. Učimo to šta je blagajna, šta je banka, blagajničko poslovanje, učimo šta su uplate, ispunjavanje uplatnica i slično. Mislim da je ovo najbolji način za obavljanje nastave i da će nam biti mnogo lakše. I profesori se slažu, učenici uz praktičnu nastavu lakše savladavaju gradivo, ali lakše i njima profesorima. Smatram da je našim učenicima ovog zanimanja itekako bio potreban ovakav jedan kabinet, jer će oni danas mnogo lakše da izučavaju sve te predmete iz struke, prvenstveno bankarsko poslovanje, bankarske procedure, možda najviše bankarsku obuku, jer će taj svoj teorijski dio nastave upotpuniti praktičnim u virtualnoj banci. Prošle godine upisana je prva generacija bankarskih tehničara u Dobojskoj ekonomskoj školi. Iz banaka poručuju da ih očekuju po završetku školovanja. Prema statistici u bankama je najmanje svršenih bankarskih tehničara. Obično su to radnici školovani za neko drugo zanimanje, ali su prošli obuku za bankare. Kako je rečeno, banke se najčešće upravo suočavaju sa radnicima kojima nedostaje prakse. Kada dođu u praksu, odnosno kada dođu u prvo zaposlenje, oni osjeti taj stres nepoznavanja nekih osnovnih praktičnih procedura i pravila, tako da ja vjerujem da bi bilo idealno da se negdje proširi taj spoj teorijskog znanja sa praktičnim. Najviše im vjerovatno predstavlja problem i sam taj prvi kontakt sa novcem, znači samim blagajničkim maksimumom, sredstvima u trezorima koji se nalaze u bankama. Prošle godine prilikom upisa vladalo je veliko interesovanje za bankarskog tehničara. Za samo dva dana prvog upisnog roka upisano je odjeljenje od 24 učenika. U ekonomskoj školi isto očekuju i u narednoj školskoj godini. Što se tiče bankarskog tehničara, ja vjerujem da će i ove godine biti veliko interesovanje, jer vidimo po ovoj djeci da su zadovoljni, vidimo po trenutno učenicima devetih razreda koji dolaze i posjećuju kabinet. A evo, ostaje da vidimo da li će tako i da bude u junu mjesecu. Bankarski kabinet opremljen je u sklopu projekta Eko banka realizovanog preko Omladinske banke. Konkurisali su i ove godine za još jedan projekat koji se također odnosi na kabinet potreban za praktičnu nastavu đaka. U pitanju je projekat Eko preduzetnik.